Savremena poljoprivredna proizvodnja ne može bez modernih tehnologija i digitalizacije. Osnovna je poruka sa prezentacije u oblasti osiguranja poljoprivrede održane u Šidu. Prezentaciju je organizovala kompanija DDO u saradnji sa Zadružnim savezom Vojvodine, dok je domaćin bila opština Šid, a prisutno je pozdravio predsjednik Zoran Semenović. Kompanija DDO želi da na ovakav moderan način ubrza postupak prijave i naplate štete u poljoprivredi, kaže Duško Klisurić, regionalni direktor. Ova aplikacija pruža tu mogućnost da poljoprivrednik sam izađe na svoju njivu, fotografiše svoju parcelu, uputi nam putem aplikacije i onda će to biti na sasvim drugačiji način završeno, rešeno, brži, na obostrano zadovoljstvo i nas i poljoprivrednika. Danas, i što mi je zadovoljstvo, uglavnom imamo na našem području dosta mladih poljoprivrednika sa velikim površinama, da li ratarskih kultura, da li vinogradarskih kultura, da li voćarskih kultura. Oni su apsolutno upućeni u ovu aplikaciju. U sektoru zadrugarstva smatraju da je osiguranje ulaganje u proizvodnju, a ovim se podiže stepen kulture, kaže sekretar Zadružnog saveza Vojvodine Jelena Nestorov-Bizonj. Smatramo da apsolutno treba podržati svaku novinu koja ide u pravcu digitalizacije u poljoprivredi, ali pre svega treba osigurati svoju proizvodnju i to je onaj cilj saradnje zbog kojih mi sa DDOR-om kao savez sarađujemo, da upravo kroz osiguranje se poveća sigurnost u proizvodnji. Aplikacija DDOR Terra je proizvod instituta Biosense iz Novog Sada, koji je multidisciplinarna institucija i sa njom osiguranje dobija novu dimenziju, rekla je Milijana Ujasinović iz sektora za razvoj ovog instituta. Primarna delatnost je primjena IT tehnologija u poljoprivredi i težimo saradnji između privrede i nauke i transferu znanja i sa ciljem da što više kompanija uđu u proces digitalizacije. Tako da smo u saradnji sa Biosensom primenili neke inovativne rešenja koja sada mogu da doprinesu jednostavnijoj obradi i proceni šteta i da doprinesu uopšte napretku u procesu osiguranja u poljoprivredi. Na današnjoj prezentaciji rečeno je da je aplikacija DDO Terra već u funkciji i sa njom je prijava štete veoma brza i efikasna.